Sljedeći hadis. 131. An Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma, ana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kal. Od Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma se prenosi da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Men ja minkum el džumu'ate fel jagtesil. Ko od vas dođe na džumu, neka se okupa, neka uzme gusul. Hadis mutefekun alejh. Naravno, ovdje, ono što bode u oči, ovdje u hadisu došla, znači naredba. Ko dođe na džumu, mora uzeti gusul. Što se razumije da je vađib uzeti gusul. A onda, naravno, imamo veliko, ovdje, znači ovaj hadis u osnovi govori o tom, o poznatoj meseli, oko koju učenjaci imaju veliko razilaženje. A to je, da li je uzimanje gusula petkom prije džume, da li je ono vađib ili je mustehab. Pa tako imamo dva poznata stava učenjaka. Naravno, sad ne spominjemo tu stvar. Znači da je propisano na dan džume, pošto je petak džuma, znači to je jedan dan u sedmici kada se muslimani okupljaju na jednom većem mjestu, većem mešćidu radi zajedničkog ibadeta, to je džume i namaza, i da na tako vrstu ibadeta treba doći lijepo obučen, sređen, i da je i od propisa klanjanja tog sedmičnog zajedničkog namaza, da je od obilježja tog ibadeta da se uzme gusul. E sad, taj gusul, je li on vađib ili sunet, oko toga ima razilaženje, poznato razilaženje. Naravno, gusul znači da se okupa, da bude lijepo sređen, lijepo namirisan, da se ne širi loš i neugodan miris oko sebe zbog odjeće u kojoj radi ili tome slično. Uglavnom, dva su poznata stava učenjaka oko toga da li je gusul vađib ili je mustehab. Skupina učenjaka je na stavu da je uzimanje gusula da je vađib, i dokazuju s ovim ovdje hadisom: Men ja minkum ul džumu'a, ko od vas uđe na džumu, fel jagtesil, neka se okupa, neka uzme gusul. I dokazuju sa hadisom mutefekun alejhi, u kojem je došlo: Guslu jeum il džumati vađibun ala kulli muhtelimin. Gusul, uzimanje gusula na dan petka, je vađib, tekst hadisa. Znači, uzimanje gusula na dan petka je vađib svakom punoljetnom, kulli muhtelimin, muhtelim znači punoljetan, svakoj punoljetnoj osobi. Hadis mutefekun alejh. Oni kažu, hadis je jasan ko dan, da je u hadisu došlo da je vađib. Međutim, džumhur učenjaka je na stavu, unutar mezheba ima veliko razilaženje kod toga, je li vađib ili je mustehab. Džumhur učenjaka je na stavu da nije vađib nego mustehab. Dokazuju to sa hadisom od Semure radijallahu anhu, u kojem je došlo, bilježi ga petorica, znači nije mutefekun alejhi, nego bilježi četiri sunena i imam Ahmed: Men te vada, kaže poslanik sa znamen, te vada jeumel džumati fe biha wa ni'met. Ko uzme abdest na dan petka, fe biha wa ni'met, dobro jest, u tome je blagodat. وَمَنِ اِقْتَسَلَ فَالْغُسُلُ اَفْتَلَ. A onaj ko uzme gusul, kaže, gusul je bolji. To je tekst hadisa. Tekst hadisa znači, ko uzme abdest na dan petka, u tome je nijamet. To je dobro. Ko uzme gusul, gusul je bolji. To je tekst hadisa. Kaže, ovaj hadis svodi onu prethodnu naredu, što je došlo dva prethodna hadisa, na stepen istih baba, ne ustehab, a ne da je vađib. Međutim, oko ovog hadisa, kao što kaže Ibn Daqiq al-Id, kaže: La yuqavimu senedu hadil hadisa, a hadis muđiba. Kaže, ne može ovaj hadis sa svojim senedom, jer narod nije mutefekun alejhi, nije Buhari muslim, nije u dva sahija hadis. Ne može se on, kaže, usporediti i da bude naspram hadisa koji su Buhari muslimu, u kojem je došao obaveza da se uzima gusul.
وَإِنْ كَانَ مَشْهُورْ فِي سَنَدِي سَحِنْ Kaže, iako je poznato da je sened ovog hadisa, da je vjerodostojan. A onda džumhur učenjaka koji kažu da je uzimanje gusla petak, da je mustehab, pokušavaju da odgovori na ovaj pritom hadise. Pa oni kažu ovom hadisu, mutefekun alihu, u kojoj je došlo, da je uzimanje gusla na dan petka, da je vađib, kaže ta rič vađib, u arapskom jeziku može znati, vađib znači hak, da je pravo, da je obaveza. Znači, ako kažemo da je pravo, pravo dana petka da se u njemu osoba okupa, to ne znači da je vađib, da je osoba grešna ko to ne uradi. Jer hak u arapskom, znači, ovo vađib može znači zaista da je hak. Znači, ne mora znači da nešto se zove u šerijetu što da je hak, da je pravo ili obaveza, da je to vađib. Također, kažu da je naredba, da se hadisi mogu razumjeti, da je naredba obaveze kupanja, uzimanja gusula, da je to bilo važno u početku islama, kad je došla propisana džuma. Da je u početku bilo vađib, a da je poslije došla olakšica. Jer kaže u početku islama, kaže, ashabi su, kaže, jelbe sune thijabel thakile, oblačili su, kaže, tešku odjeću, hašine. Tešku i odjeću, znači, koja je bila, u kojoj su se, koje bi se oznojili i bili bi prljavi. Znači, izlazio bi znoj kroz tu odjeću. Kaže, tazara minhu rajhatu karihe. Pa kaže, pa bi se onda osjetio neugodan miris zbog te odjeće koje su oblačili. Kaže, felemma vasallahu alejhim wa labisu khafife thiyab. Kada Allah šanu njima, kaže, dao dunjaluka i bilo im bolje stanje materijalno, počeli su da oblače lakšu i bolju odjeću. Kaže, fenusiha al-hukmu min al-vudžubi li-istihbab. Pa je derogiran propis vađiba na propis mustehaba. Tu se prenosi, bilježi Ebu Avane od Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma, kane nasu jagdune fi e'amalin, kaže, ljudi bi rano išli da radi svoje poslove, koji su radili inače. Kaže, fa idha kane te džuma džavu alihim thijavu mutagajire, pa kaže, kad bilo dan petka, na petak, kaže, došli bi u petak, ljudi bi došli, kaže, a imali, nosili bi odjeću koja je promijenila svoj izgled i miris, tijelo bi promijenilo miris zbog posla koji su radili, bavili se. Kaže, fa šekav dhalike li rasulaj sallallahu alaihi wa sallam. Pa su se, kaže, pojadili, požalili Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Pa je on rekao, men dža minkumu džuma feljaktesil. Ko od vas dođe na džumu, neka se okupa. Da je cilj u stvari, to je jedno objašnjenje od ashaba, da je naredba od poslanika sallallahu alejhi ve sellem došla na osnovu ovog hadisa, da je došla da se okupaju oni koji dođu na džumu zbog toga što su nosili, znači dolazili bi u odjeći koju su radili, bili bi oznojeni prljavi. Pa je zbog toga naredba da se okupa. Ko dođe na džumu, neka se okupa, neka uzme gusul. Da je to bio razlog zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da uzimaju gusl. A ne zato što je uopćeno propisano da se uzima gusl, da je to ibadet. Nego zbog toga što su bili prljavi. A onda, po ovom pitanju, Allah zna najbolje, presuđuje hadis. Presuđuje hadis u kojem je došlo da je Omer radijallahu anhu držao hutbu. Omer radijallahu anhu je držao hutbu, pa je došao Osman radijallahu na džumu, zakasnjovalo. Pa ga pita Omer, jesi uzeo gusul? Kaže on, nisam. Znači, da pita ga si uzeo gusul, a on njemu odgovara da nije uzeo gusul. Duža je to priča kako se desilo. Uglavnom, pojenta iz ovog događaja vjerodostojan hadis, zaključuju učenjaci. Prvo, znači, Osman je došao na džumu, a nije uzeo gusul. Pita ga Omer i on mu potvrđuje da nije uzeo gusul. I Omer radijallahu anhu potvrđuje mu taj njegov postupak.
od dva ashaba. Znači, jedan nije uradio to, drugi je pitao i još potvrdio mu tu stvar, nije rekao vađib, aj vrati se, trebaš uzeti gusl. Grešan sam ako nisi uzeo. Ili imaš neko predanje zašto nisi uzeo, tako dalje. Uglavnom, sa ovim dijelom od njih dvojice se potvrđuje da u stvari da su to ashab, među ashabima bilo poznato i da je bilo uopće prihvaćeno da je u stvari kupanje dan džume bilo u stvari musteha, poželjna stvar. Ko se ne okupa, znači nema u tome griha. Da nije da bilo na stepenu vađiba, jer da bilo na stepenu vađiba, niti bi Osman došao bez gusula, niti bi to njemu potvrdio Omar radijallahu anhu. Potvrdio to njegovo djelo, da nije tražio od njega da ga upozori, da negira to njegovo djelo. Kaže Ibn Qayyim u svojoj knjizi Zadul Ma'ad, kaže bo vođubuhu akva min vođubil vitr, da je vađib uzeti gusul na dan petka, kaže to je veća obaveza nego što je vađib klanjati vitr namaz. Kaže u akirati il besmelati fi salati, i kaže veći vađib nego učiniti bismilu namazu. Kaže ovo džubile vuduj min mesin nisaj. Kaže veći je vađib nego da je vađib uzeti abdest zbog dodira ženi. Kaže ovo mesin deker ili zbog diranja polnog organa. Da se obnovi abdest ili da se gubi abdest zbog diranja polnog organa. Ovo džubi salate ale ne bi fi tešehud akir. I kaže veći je vađib nego kaže uzeti donijeti učiti salavate na zadnjem tešehudu, a to je tehijatu. A onda šejh islam teme dolazi sa tim nekim, možemo reći, trećim stavom. I on zna možda i najbliži ispravno. A izgradio šejh islam taj stav na ovom što se prenosi od Abdullah ibn Omera u opisu zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovorio da se uzima gusul petkom. Kaže šejh Usaid ibn Tejmije, kaže jeđibu l'gusu ala men lehu arekun au rihun jata'adha bihi gajruhu. Vađib je, kaže, da uzme gusul onaj koji se oznoju, koji ima znoj na sebi. Ili, kaže, pri njemu je, kaže, miris, neprijatan miris koji iznemirava ljude oko njega. I ovo je, znači, taj poznati treći stav među učenjacima koji kažu da se taj vađib koji je došao u hadisima, da se spoji rad po hadisima kojima je došlo da je vađib, da se uzme gusul, i oni kojima je došlo da nije vađib, a to je da oni koji su prljavi i dođu na džumu, prljavi su u odjeći, radili su neki posao, da je njima vađib da uzmu gusul. Onaj koji svakako dođe od kuće čist i nije se zaprljao, uprljao posao, da njemu nije vađib da uzme gusul. Da je smisao naredbe uzimanja gusla u stvari radi čistoće, da osoba dođe na džumu čista, da bude čist, a ne da je sam po sebi propis taj uzimanja gusula, da je propisan. I ovo što navodi šejh Usame Temi, to je najbliže da bi se spojilo radilo po svim hadisima, a to je opis Abdullah ibn Omera u hadisu koji se prenosi od nje, kako je došlo do toga da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio. Dobro, to je otprilike tu, da ne duljimo više oko toga. Znači, oko propisa, znači, pazite, nije nam sa cilja, sam već naglašavao, kada obrađujemo neko pitanje, nije nam cilj kod svakog pitanja gdje se razilaze učenjaci, da obavezno moramo naći sve stavove učenjaka i sve moguće dokaze. Jer ovdje je bitno samo da spomenemo da određeni hadisi, da se iz njih razumije određeni propis, izvlači zaključak, neki propis iz određenog hadisa, i da se taj hadis koristi kao argument u određenoj meseli, a ne sada moramo sve detaljno obraditi, jer cilj ove knjige i komentara ove knjige nije to. Dobro. Pazite, imamo još jedan drugi dokaz koji podupire, doći nam poslije to ovdje ovaj dokaz. Doći nam poslije dokaz od ovih hadisa u kojima se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači imamo ovdje hadis, ovdje je došla naredba da onaj koji ide na džumu da uzme gusul. Hadis drugi koji podupire to da nije važib gusul uzmati petkom, je hadis, onaj poznati, dugi hadis, došao nam poslije ovdje, 135. od Ebu Hurajre radijallahu anhu, to je onaj hadis u kojem došlo, ko se na dan džume uzme gusul i ode u prvom satu, kao da je učinio kurban, karbe bedene, kao da je za kurban zaklao devu. Ko ode u drugom satu, kao da je zaklao za kurban kravu. Ko ode u trećem satu, kao da je zaklao za kurban ovna, rogatog ovna. Ko ode u četvrtom satu, kao da je zaklao
kao da je žrtvovao kokošku. Ko ode u četvrtom satu, odnosno petom, pardon, ko ode u petom satu, kao da je žrtvovao bejda, a to je jaje. Kaže, fejda haređel imamu hadaratil melaiketu jeste mi une zikre. Kaže, a kada izađe imam, onda dođu meleci i oni prisustvuju zikru, odnosno veličanje Allaha Đelešanu. Ovdje, znači, šta je ovdje dokaz? Kaže, ko se okupa na dan džume i ode prvi sat kao da je to uradio. Pa, a onda u nastavku hadisa kaže, ko ode drugi sat kao da je zaklao, ko ode treći sat, ko ode četvrti sat, uglavnom u hadisu se, znači u ovom rivajetu, mutefeku na alihi, ovdje se ne navodi, znači da u ovim satima poslije koji ide, da se ponovo okupao. Znači, u prvom se navodi ko uzme gusul. Ko uzme gusul i ode u prvom satu, ima najveću nagradu. Ako ode u drugom satu, kao da je žrtvovao kravu i tako dalje. Ne spominje se da je kupao se. I sa ovim neki učenjaci dokazuju, znači, da je bilo propisano gusul, spominjali su u svim ovim situacijama, svih pet sati spominjali uzimanje gusula, nego spominjate samo na prvom, gdje je vrednija nagrada, veća nagrada kada porani odi osoba. S tim da drugi učenjaci kažu, jel, došlo je u drugim rivajetima koji nisu mutefeku na alejhi, koji se razumije da se kupa, iz tekstu došlo da se kupa za svaku odlaska, da se kupa svaku odlaska. Tako da imamo onda razilaženje oko toga, jel, koji rivajet je vjerodostojniji i ispravniji po ovom pitanju. U svak slučaju, skupina učenjaka dokazuju i sa ovim hadisom da uzimanje gusula nije vađib. I što je bliži sa ulazna najbolje, znači ovo što spominje Ibn Temije, da je vađib samo onima koji su prljavi, koji su nečisti, koji su oznojeni, od kojih se čuje neugodan mir, za njima vađib da uzmu gusul. A da ostalima da je mustehab. Ovaj hadis, znači ovdje koji smo spomenuli, ovaj zadnji, a to je, znači, ko od vas odi na džumu, neka se okupa. Taj hadis, znači, osnovno što ukazuje ovaj hadis, ukazuje na to, znači, sa njim se dokazuje da je uzimanje gusula vađib, znači, ono je skupina učenjaka. Također, da je, ovaj hadis ukazuje da se uzimanje gusula čini radi odlaska na džumu, znači, ono je skupina učenjaka. Zahirije smatraju da se uzimanje gusula čini radi džume, nego radi dana petka. Pa po njima je svejedno kad se osoba okupa. Znači, petak nastupa sa akšamom od četvrtka. U četvrtak navečer kad nastupi akšam, tada počinje dan petka. Ono što se tretira dan i noć petka. Pa i traje sve do akšama u petak navečer. U bilo kojem vremenu, ako se osoba okupa po zahirijama, on je izvršio gusul. Dok druga skupina učenjaka, mimo Zahirija, smatraju da se u stvari gusul treba učiniti prije odlaska na džumu i da je gusul vezan za odlazak na džumu i da je najbolje se neposredno kupati pred sam odlazak na džumu. Svejedno bio mustehab ili vađibil, posebno kako su učenjaci razilazi. I to je za najbolje bliže to što smatra većina učenjaka. Da je smisao kupanja, da je smisao kupanja u stvari da osoba ode na mjesto tog gdje su muslimani okupljali, to u džamiju, gdje klanjaju džumu, da odu u najljepšem obliku, najljepšem izgledu. I to se odnosi na kuranski ajet. Ja beni Adama hudu zinetekom inde kulli mešđid. O sinovi, potomci Ademovi, uzmite svoje ukrase, obuce svoje ukrase kod svakog mešća, kod svakog odlaska u mešćid klanjanja zajedničkog u džematu. Svoje ukrase. A od ukrasa je to da budeš, ne samo da budeš lijepo obučen, da budeš čist. Tako da kupanje, znači, najbliže da ima veze sa samim klanjanjem džume, a ne samo kupanje po sebi. S tim da imamo jel hadis, također vjerodostojan hadis, u kojem je došla naredba da musliman, minimum muslimanu je da se kupa svaki 7 dana. Znači, vađive muslimanu da se jednom okupa u roku od 7 dana, tekst hadisa vjerodostojan. Pa se može svjesno protumačiti prvo, znači neko ko nema prilike i mogućnost okupa, osim kad je petak, kad je za džumu, pred džumu da se okupa, da to ulazi taj dan kao se u toku sedmice jednom okupa. Pa se može podvesti pod ovi ovdje hadise.
Dobro. Imamo također kod Ibn Huzejme dodatak na ovaj hadis, na ovaj tekst ovog hadisa. A to je, znači mi znamo tekst hadisa, no je men džaje minkum džuma. Ko od vas dođe na džumu, ne, felijek tese neka se okupa. A kod Huzejme imamo dodatak, wa men lem jetiha felijese alihi gusl. A onaj ko ne ide da klanja džumu, ne treba uzeti gusl. To je dodatak imamo kod Ibn Huzejme. I on ga smatra vjerodostojnim. Što ukazuje da u stvari smisao kupanja, smisao uzimanja gusla kupanja je u stvari vezano za džumu namaz. Sljedeći hadis, 132. Dobro, njega nećemo uzeti jer imamo dosta dobro, radimo sad sljedeće ove druge tematike. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Andalusan.